Veroljub Mihajlović je nekadašnji predsjednik opštinske konferencije Saveza socijalističke omladine Pirot i član predsjedništva Republičke konferencije Saveza socijalističke omladine Srbije. Bio je predsjednik opšteg udruženja preduzetnika Pirota i predsjednik Skupštine ugovorne okružne privredne komore Pirot. Poslednjih godina bio je veoma aktivan u opštem udruženju preduzetnika i za to vreme. Na brojnim sajamskim manifestacijama pirotski preduzetnici osvojili su mnoge medalje. U ime privredne komore Pirot izraze saučešnje učešća porodici preminulog Mihajlovića uputio je i predsjednik komore Dragan Kostić, istakavši da je svojim angažovanjem Mihajlović bio deo šireg pokreta za promene i napredak i da ga je njegova sposobnost da poveže ljude i ojača saradnju činila nezamenjivim članom tima. Njegova vizija i strategije bile su usmerene na stvaranje povoljnog poslovnog okruženja. Njegova podrška za preduzetničke poduhvate je doprinjela ekonomskom rastu i prosperitetu Pirota, navodi se pored ostalog u telegramu saočešća ugovorne okruženje privredne komore Pirot. Mihajlović je bio čest gost u emisijama televizije Pirot u kojima je govorio o uspesima pirotskih preduzetnika, prezentujući brendove na pravi način. Veroljub Mihajlović, istaknuti društveno-politički radnik, osnivač i prvi komandant omladinskih radnih akcija Pirot, preminuje u 72. godini. Sahranjen je danas na Novom pazarskom groblju.